Danas, 5. juna 2012. godine, evo nas ovdje u Rudaru, u opštini Zvečan, gdje se nalazila jedna od poslednjih barikada na sjeveru Kosova i Metohije, koja je branila ovaj dio Srbije od invazije šiptarskih terorista i okupatora. Jedan napad KFOR-a koji se desio u petak 1. juna uklonio je ovu barikadu. Kao što možda vidimo iza mojih leđa i na prethodnim snimcima, ništa se nije uradilo da se ta barikada obnovi. Iako su i dan danas u medijima prisutne bombastične izjave srpskih zvaničnika da su barikade vraćene, da su dežurstva pojačana, da je došlo do nekakve vrste mobilizacije, da je donijeta čvrsta odluka da više nema prolaska ni KFOR-u, a kamoli zločinačkoj misiji Euleksa ili pripadnicima šiptarske policije. Možemo se uvjeriti da se neko namjerno i svjesno igra sa životima ljudi u ovom dijelu Kosova i Metohije, tačnije u ovom dijelu Srbije. Zašto nije pomjeren ni jedan kamen? Zašto nisu vraćene barikade? Zašto nisu ojačane tamo gdje još stoje? Tako da smo došli u jednu besmislenu situaciju. I ne vidimo uopšte čemu te izjave kada se ništa ne radi na terenu. Također smo imali situaciju u Kosovskoj Mitrovici na posljednjoj barikadi na glavnom mostu, na rijeci Ibar, da su jutro došli pripadnici KFOR-a, izvršili neka mjerenja i snimanja. Pametno čovjeku je dovoljno to da znači da će sljedeći napad da bude na posljednju barikadu na sjeveru Kosova koja se nalazi u sjevernoj Kosovskoj Mitrovici. Izjave tipa da je sve mirno, da sve u redu su imbecilne izjave. Jeste mirno zato što su oni odradili posao. Sklonili su barikade, imaju otvoren put koji vodi iz Prištine ka punktu Euleksa na Jarinju ili kako ga oni zovu graničnom prelazu. Ali su zato alternativni putevi oko Jarinja blokirani. Umjesto da je obrnut, da je blokiran put koji vodi od Prištine šiptarskim terorističkim institucijama, a da je otvoren put koji vodi prema centralnoj Srbiji, mi smo došli u jednu apsurdnu situaciju. I dokle ćemo se ovako da vrtimo u krug? Zato smo i napravili ove snimke. Da se može vidjeti da 5 dana niko ništa nije preduzeo uprkos dogovorima, uprkos odlukama da se barikade obnove i postave. Da bi se na taj način usporilo ili spriječilo napredovanje okupatora i šiptarskih terorista.